Poštovani gledalci, dobroveče, pratite centralne vesti T1 televizije. Moje ime je Saša Stojičić, na početku pregled najvažnijih vesti. U opsežnoj akciji sprovedenoj u više gradova Srbije, među kojima su i Zaječar i Knjaževac, policija uhapsila 53 osobe. Povodom Svetskog dana civilne zaštite održana je svečana sednica Okružnog štaba za vanredne situacije u Zaječaru. Koalicija Aleksandar Vučić brže, jače, bolje danas prva predala izbornu listu za predstojeće lokalne izbore u Zaječaru. Sutra jutro vedro i hladno, ponegde sa maglom i slabim mrazom. Tokom dana sunčano i toplije. Minimalna temperatura od 0 do 4, maksimalna dnevna od 12 do 16 stepeni. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u opsežnoj akciji sprovedenoj u više gradova Srbije, usmerenoj na sprečavanju i suzbijanju finansijskog kriminala i korupcije, posebno vezano za zloupotrebe u državnim organima, u saradnji sa nadležnim tužilaštvima i poreskom policijom, uhapsili su 53 osobe i podneli krivične prijave u redovnom postupku protiv 25 lica. Akcija je sprovedena u Beogradu, Pančevu, Novom Sadu, Sremskoj Mitrovici, Somboru, Kikindi, Zrenjaninu, Jagodini, Kragujevcu, Zaječaru, Knjaževcu, Nišu, Leskovcu i Pirotu, a osumnjičeni se terete da su od 2005. godine do danas izvršili više krivičnih dela kojima su budžetima Republike Srbije, Autonomne pokrajine Vojvodine, lokalnih samouprava u Jagodini i Lebanu i drugim privrednim subjektima i fizičkim licima naneli štetu od oko 10 miliona evra. Uhapšeni se sumnjiče da su počinili krivična dela pranje novca, poreska utaja, zloupotreba položaja odgovornog lica, zloupotreba ovlašćenja u privredi, zloupotreba službenog položaja, pronevera, prevara, trgovina uticajem, primanja mita i falsifikovanje službene isprave. Među uhapšenima je odgovorno lice AD Put Zaječar ZJ, 54. godište, zbog postojanja sumnje da je u periodu od 2012. do 2016. godine počinio pet krivičnih dela zloupotreba položaja odgovornog lica i jedno krivično delo poreska utaja. Postoje osnovi sumnje da je ZJ izvodio građevinske radove kod fizičkih lica na području opština Zaječar, Knjaževac, Bor, Negotin i Majdanpek bez evidentiranja u poslovnim knjigama preduzeća da ih je naplaćivao u gotovom novcu i novac prisvajao za sebe. Na taj način osumnjičeni je protivpravno prisvojio 16.956.668 dinara i izbegao da plati PDV i porez na dobit u iznosu od 5.581.689 dinara. Osumnjičeni se tereti da je pribavio korist za četiri fizička lica iz Zaječara u iznosu od 1.807.066 dinara, kod kojih je bez fakturisanja i plaćanja izveo građevinske radove, čime je oštetio akcionare AD Put za ukupno 18.763.734 dinara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Zaječaru uhapsili su i VD odgovornog lica društvenog vodoprivrednog preduzeća Erozija LB 54. iz Knjaževca zbog postojanja osnova sumnje da je počinio tri krivična dela zloupotrebe položaja odgovornog lica. Sumnja se da je LB od marta do juna 2016. godine po osnovu obavljenih poslova kod rudnika Bakra Majdanpek zaključio ugovore o asignaciji za isplatu zarada na osnovu kojih je rudnik izvršio uplatu od 1.159.829 dinara na tekuće račune fizičkih lica iz razloga što je u navedenom periodu tekući račun Erozije bio u blokadi. Na taj način osumnjičen je pribavio sebi protivpravnu imovinsku korist u iznosu od 280.984 dinara. Dvojici radnika preduzeća Erozije 878.845 dinara za koliko je oštetio to preduzeće. Povodom Svetskog dana civilne zaštite održana je svečana sednica Okružnog štaba za vanredne situacije u Zaječaru. Ovaj dan u Srbiji obeležava se od 1990. godine. Civilna zaštita u Srbiji ponovo dobija na značaju i intenzivno se radi na njenom jačanju i vraćanju ugleda. Cilj je uspostavljanje pravovremenog i efikasnog odgovora društva na izazove i rizike formiranjem operativnih snaga koje se mogu dobro opremiti i obučiti za delovanje u vanrednim situacijama. Na nivou Zaječarskog upravnog okruga u zadnjih niz godina je došlo do formiranja specijalizovanih jedinica civilne zaštite za spasavanje iz ruševina, za zaštitu od požara i za pružanje prve pomoći. Radi se na njih, odnosno prošli su obuku i treninge, dobijen je jedan deo opreme i uniformi za te jedinice civilne zaštite i u budućnosti možemo sa sigurnošću da tvrdimo da ako dođe do potrebe od elementarnih nepogoda da mogu da se i angažuju kao dodatne snage drugim subjektima, odnosno vatrogasnoj jedinici pre svega, vatrogospasničkim jedinicama i drugim subjektima u sistemu zaštite i spasavanja.
Na svečanoj sednici održane su dve prezentacije, Odeljenja za vanredne situacije i Crvenog krsta o ulozi i značaju civilne zaštite. Na našoj televiziji u ponedeljak 27. februara emitovan je prilog o jednočasovnom štrajku koji su organizovali radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod Zaječar. Oni su tada izneli svoje zahteve, a to su isplata zaostalih zarada, kontrola zakonitosti poslovanja vodovoda kao i obnavljanje zastarele opreme. Tog dana nismo uspeli da čujemo reakciju direktora vodovoda na štrajk, ali je danas na redakcijski mail stiglo saopštenje iz ovog preduzeća. U saopštenju javno-komunalnog preduzeća Vodovod navodi se da je nadzorni odbor zajedno sa izvršnim odborom 23. februara održao sednicu na kojoj je zaključeno da je poslodavac otvoren za pregovaranje sa osnivačem i sindikatima. U nastavku dalje piše da je pretpostavka za sporazumno rešenje problema neisplaćenih zarada realno i objektivno moguć zahtev, da je poslovanje preduzeća u svim segmentima transparentno i da je izloženo čestim kontrolama nadležnih institucija, kao i da poslodavac svake godine planira onoliko koliko prihodi dozvoljavaju. I pored navedenih zaključaka i razgovora u kojima su učestvovali predstavnici sindikata, deo zaposlenih je formirao štrajkački odbor i doneo odluku o stupanju u štrajk upozorenja. Rukovodstvo ovog preduzeća dodaje da je apsolutni prioritet isporučenje zdrave higijenske vode za piće, a da je od 234 miliona dinara i koliko iznosi priliv u 2016. godini na zarade isplaćeno više od 140 miliona. Također, rukovodstvo je na raspolaganju za sve dalje pregovore. Gradska izborna komisija Zaječar propisala je obrasce za podnošenje izbornih lista za odbornike Skupštine grada Zaječara na lokalnim izborima zakazanim za 23. april. Političke stranke, koalicije političkih stranaka i grupe građana ove obrasce mogu preuzeti sa sajta grada Zaječara zaječar.info, sekcija dokumenti, obrasci ili u informativno-uslužnom centru Gradske uprave Zaječar svakog radnog dana od 7.30 do 15.30. Izborne liste za odbornike Skupštine grada Zaječara mogu se dostaviti Gradskoj izbornoj komisiji najkasnije do 7. aprila u ponoć. Izborne liste podnosioci mogu podnositi svakog radnog dana od 7.30 do 15.30, a nakon utvrđenog radnog vremena, odnosno neradnim danom, najkasnije do 20 časova, s tim da se njihovo podnošenje u tom slučaju mora najaviti sekretaru Gradske izborne komisije kako bi se obezbedilo prisustvo članova komisije. A danas je Gradskoj izbornoj komisiji u Zaječaru predata i prva izborna lista za predstojeće lokalne izbore 23. aprila. To je lista koalicije pod nazivom Aleksandar Vučić brže jače bolje, koju čine Srpska napredna stranka, Socijaldemokratska partija Srbije, Udruženje građana za česme i Ujedinjena seljačka stranka. Dva dana nakon što su raspisani lokalni izbori u Zaječaru, koalicija Aleksandar Vučić brže jače bolje prikupila je oko 1600 potpisa za kandidaturu pune odborničke liste za predstojeće lokalne izbore u Zaječaru. Predstavnici ove koalicije predali su danas Gradskoj izbornoj komisiji izbornu listu sa 50 odborničkih kandidata i ostalim obaveznim materijalom. Prvi na listi je dr. Ivan Čikarić, koji kaže da koalicija ima jasan plan za stabilnost i napredak. Ljudi koji se nalaze na ovoj listi su novi ljudi, predstavljaju novu energiju. Imamo jasan plan za stabilizaciju grada i za napredak grada. Naravno, očekujemo ubedljivu pobedu. Neke konkretne, možda, mislim, ne mora detalje, ali najkonkretnije neke ciljeve na kojima ćete poraditi s obzirom da ste osveženje. Kao što sam rekao, stabilizacija grada i koliko je to premoguće i napredak u svakom smislu. To nam je najviše potrebno. Na listi koalicije i 9 članova Udruženja građana za česme koji nastupaju kao nezavisni kandidati. Obzirom da mi nismo politička organizacija, ohrabrili smo naše članstvo da se priključi ovoj listi kao nezavisni kandidati, napominjem. I napominjem također da je ovom prilikom u Zaječaru napravljena ta lista sa velikim brojem nezavisnih kandidata, što možda govori u prilog tome da se ovom prilikom je možda stavljen javni interes ispred partijskog interesa. Ovaj tim koji se okupio zapravo oko ove liste probat će da preokrene trend i da proba da reši nagomilane više decenijske probleme u gradu, nadamo se sa uspehom.
Predstavnici SNS-a najavljuju da žele da sa svojim koalicionim partnerima pobede i da sa nekim novim ljudima Zaječar uhvati korak sa ostatkom Srbije. Što se tiče nekih naših prvih želja, ovako da kažem, na početku izbornog procesa, želimo da on bude miran, demokratski, dostojanstveno, da prođemo kroz sve ovo, da građani na miru, dakle u potpunom miru, izaberu neke ljude koji će ih voditi u narednom periodu. Gradska izborna komisija ima rok od 24 sata da pregleda i proveri kandidaturu koalicije i proglasi je validnom za predstojeće lokalne izbore u Zaječaru koji su 23. aprila. Miomir Marić, dugogodišnji direktor sportskog centra 6. avgust Majdanpek, odlukom upravnog odbora ovog preduzeća razrešen je dužnosti direktora. Ovu funkciju u narednom periodu obavljaće Sava Dragošanović, mašinski tehničar rudnika Bakra Majdanpek. Iz Fondacije za lokalni ekonomski razvoj opštine Majdanpek obaveštavaju poljoprivredna gazdinstva da mogu da predaju zahteve za ostvarivanje prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji u ovoj godini. Rok za podnošenje zahteva je do 30. aprila i mogu se predati upravi za trezor, a podsticajna sredstva za biljnu proizvodnju iznose 2000 dinara po hektaru. U Fondaciji za lokalni ekonomski razvoj također podsjećaju da se zahtevi za ostvarivanje prava na regres za đubrivo mogu podnositi od 3. maja do 30. septembra za fiskalne račune izdate u periodu od 1. oktobra prošle do 30. septembra ove godine. A u nastavku pogledajte pregled vesti zemlje i sveta agencije Fonet. U eksploziji u tehničkom remontnom zavodu u Kragujevcu poginuo potpukovnik Vojske Srbije Miroslav Perišić. Za tri osobe se još traga, dok je 25 povređeno. Ministar odbrane Zoran Đorđević izjavio za RTS da postoji opasnost od novih eksplozija i da je on lično formirao komisiju koja će istražiti uzroke nesreće. Predsjednički izbori u Srbiji biće održani 2. aprila. Srbija je čvrsto na evropskom putu i to će ostati prioritet ove vlade i kada je ja napustim za 2 do 3 mjeseca, izjavio premijer Aleksandar Vučić na početku sastanka sa predstavnicima Saveta Evropske unije i Evropske komisije. Rusija i Kina blokirale u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija rezoluciju kojom bi se Siriji uvele dodatne sankcije zbog korištenja hemijskog naoružanja. Policajac zadužen za održavanje reda tokom posete francuskog predsjednika François Hollande oblasti Šaranta slučajno pucao i ranio 2 čoveka. Vi dalje pratite centralne vesti T1 televizije. Ako ostanete sa nama i posle reklama, saznaćete. Da li broj obolelih od raka kože u Majdanpeku raste i kako ga otkriti u ranoj fazi? T-Card vredi jer se njome štedi. Dan isplativih cena za korisnike kartica od 28. februara do 4. marta. Pepsi Twist 2 litra 79,90. Borovnica 1 litar Life Premium 134,90. Persil Expert Regular 7 kg 1049,90. Hit Ubrusi 2 komada 59,90. Perfex 8 plus 2 dvoslojni 139,90. Tekijanka, najpovoljnija porodična kupovina. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Prelazimo na zdravstvo. Zaječarski Crveni krst u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Timok u okviru zdravstveno-preventivne oblasti i programa Brige o starima organizuje preventivni pregled za članove Udruženja penzionera sa proverom krvnog pritiska i šećera. Pregled će biti održan u četvrtak, 2. marta, u prostorijama Crvenog krsta od 10 do 14 sati. A sutra će u Centru za kulturu Majdanpek od 10 do 15 sati biti sprovedena akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Majdanpek i Instituta za transfuziju krvi Srbije. Narednog dana, u petak, 3. marta, akcija će biti organizovana i u Centru za kulturu u Donjem Milanovcu od 9 do 14 sati.
Organizacija Crvenog krsta Majdanpek apeluje na dobrovoljne davaoce da se odazovu akciji kako bi se povećale zalihe ove dragocene tečnosti. Rak kože spada u maligne tumore, čija učestalost, kada je reč o broju obolelih, stalno raste. Maligni melanom je moguće otkriti još u ranoj fazi zahvaljujući dermoskopu, aparatu koji posjeduje i Dom zdravlja u Majdanpeku. Kako su nam rekli u dermatovenerološkoj službi Majdanpečkog doma zdravlja, dermoskopija predstavlja potpuno bezbolnu metodu provere mladeža koja vremenski kratko traje, a može spasiti život. Ovaj pregled se vrši pomoću dermoskopa, aparata koji daje uvećanu sliku kože, a samim tim omogućava otkrivanje sumnjivih promjena. Maligni melanom kao takav je izlečiv ako se, znači, dijagnostikuje u ranoj fazi. Zato nam u stvari tu pomaže jednostavno aparat koji se zove dermoskop. Dermoskop, kako bih objasnili, znači je aparat kojim u stvari vršimo mikroskopiranje površine kože. On se sastoji od sistema optičkog sistema i sistema, znači, odnosno izvora polarizovane svetlosti. U rizične grupe koje imaju predispoziciju za obolevanje od malignog melanoma spadaju svetle osobe, osobe sklone opekotinama od sunca, kao i oni koji koriste solarium. Simptomi na koje treba obratiti pažnju su sledeći. Ako vide da se mladež menja u smislu da postaje jednostavno asimetričan, kako mi kažemo, ne izgleda kao odraz slike u ogledalu, ako je promenio ivice svoje, ako su postale reckaste, ako je promenio boju, ako postoji više bojnost na promeni, ako je počeo da krvari, da svrbi, da žari ili bilo kakav simptom, znači on je dužan, ja savjetujem, znači da dođe na pregled u dermatološku ambulantu. Kako je istakla doktorka Zorica Cakić, za ovaj pregled nije potrebno zakazivanje, a svi koji žele da prekontrolišu svoje mladeže mogu to da učine svakog radnog dana u službi dermatovenerologije. Kultura. U Zavičajnom muzeju Knjaževac sutra će biti otvorena izložba Fosili knjaževačkog kraja iz kolekcije Baneta Stojanovića. Izložba predstavlja dar knjaževačkog kolekcionara Baneta Stojanovića svojim sugrađanima i svom gradu, sa krajnjim ciljem da decu i mlade, ali i nešto starije sugrađane, podsjeti na lepote i prirodna bogatstva knjaževačkog kraja i motiviše ih da se okrenu prirodi, njenom proučavanju i očuvanju. Izložbu će u 19 sati otvoriti dr. Mikica Sibinović, docent Geografskog fakulteta u Beogradu. Osmoro profesora fizičkog vaspitanja danas je postalo deo projekta Sport u škole, čija je ukupna vrednost 2 miliona i 600.000 dinara. Ovaj projekat biće realizovan u 11 zaječarskih škola, a njegov glavni cilj je da se stručni ljudi bave fizičkim vaspitanjem osnovaca od 1. do 4. razreda i da se tako spreče razni deformiteti, kao što su, na primjer, nepravilno hodanje ili nepravilno držanje tela. U planu je da škole dobiju i najsavremenije sportske rekvizite. U projektu učestvuju Sportski savez grada Zaječara, Školska uprava i Savez za školski sport. A u Majdanpeku će od 17. do 19. marta biti održano prvo otvoreno prvenstvo u šahu. Očekuje se učešće 100 takmičara iz cele Srbije koji će se takmičiti u 3 kategorije. Svoj dolazak najavili su i velemajstori Boško Avramović, Dušan Rajković, Dejan Nestorović i Irina Čirjuškina, Ukrajinka koja već dugo na međunarodnim takmičenjima brani boje srpske zastave. Sponzor vremenske prognoze Zlatiborac. Sutra sunčano i toplije. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U istočnoj Srbiji u četvrtak jutro vedro i hladno, ponegde sa maglom i slabim mrazom. Tokom dana sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren južni vetar, u toku večeri u skretanju na severni. Minimalna temperatura od 0 do 4, maksimalna dnevna od 12 do 16 stepeni.
Pratili ste centralne vesti T1 televizije za prvi dan marta 2017. godine. Hvala vam na pažnji i poverenju i prijatno večer uz naš program.